Evanđelje po Jovanu, treća glava. Razgovor sa Nikodimom. A beše među farisejima čovjek po imenu Nikodim, starešina judejski. Ovaj dođe Isusu noću i reče mu: Ravi, znamo da si ti kao učitelj došao od Boga, jer niko ne može da čini ova čuda koja ti činiš ako Bog nije s njim. Odgovori Isus i reče mu: Zaista, zaista kažem ti, ako se ko ne rodi odozgo, ne može vidjeti carstva Božija. Reče mu Nikodim: Kako može čovjek da se rodi kad je star? Zar može po drugi put da uđe u utrobu svoje majke i da se rodi? Odgovori Isus: Zaista, zaista kažem ti, ako se ko ne rodi vodom i duhom, ne može ući u carstvo Božije. Što je rođeno od tela, telo je, a što je rođeno od duha, duh je. Nemoj da se čudiš što ti rekoh, treba da se rodite odozgo. Vetar duva gde hoće i fijuk njegov čuješ, ali ne znaš odakle dolazi i kuda ide. Tako je sa svakim koji je rođen od duha. Odgovori Nikodim i reče mu: Kako može to biti? Isus odgovori i reče mu: Ti si izraelski učitelj i ne znaš to. Zaista, zaista kažem ti da govorimo ono što znamo i svedočimo što smo vidjeli, ipak ne primate našega svedočanstva. Ne verujete kad sam vam govorio o zemaljskim stvarima, kako ćete verovati ako vam kažem o nebeskim? I niko se nije popeo na nebo, sem onoga što je sišao sa neba, sin čovečiji. I kao što Mojsije podiže zmiju u pustinji, tako treba da se podigne sin čovečiji, da svaki ko veruje ima u njemu život večni. Jer Bog je tako zavoleo svet, da je svog jedinorođenog sina dao da svaki ko veruje u njega ne propadne, nego da ima večni život. Bog, naime, nije poslao sina u svet da sudi svetu, nego da se svet spase njegovim posredstvom. Ko veruje u njega, tome se ne sudi, a ko ne veruje, već je osuđen što nije verovao u ime jedinorodnoga sina Božijeg. A ovo je sud. Svetlost je došla na svet, a ljudi zavoleše mrak više nego svetlost, jer dela njihova behu zla. Svaki, naime, koji rđavo radi, mrzi svetlost i ne ide na svetlost, da se ne obelodane njegova dela. Ako čini istinu, ide na svetlost, da se pokažu njegova dela, da su u Bogu učinjena. Jovanovo svjedočanstvo o Isusu. Posle toga dođe Isus sa svojim učenicima u Judeju, onda je boravio s njima i krštavao. A i Jovan je krštavao u Eonu, kraj Salima, jer je tamo bilo mnogo vode i ljudi su dolazili i krštavali se. Jovan još ne beše bačen u tamnicu. Tada nasta raspra između Jovanovih učenika i jednog Judejina oko očišćenja. I dođeše Jovanu i rekoše mu: Ravi, onaj što beše s tobom s one strane Jordana, za koga si ti svedočio, vidi, on krštava, i svi idu k njemu. Odgovori Jovan i reče: Ne može čovjek ništa uzeti ako mu nije dano sa neba. Vi ste mi sami svedoci da sam rekao: Ja nisam Hristos, nego sam poslan ispred njega. Ko ima mladu, mladoženja je.
a mladoženjin prijatelj koji stoji i sluša ga veoma se raduje što čuje mladoženjin glas. Ova moja radost se, dakle, ispunila. On treba da raste, a ja da se umanjujem. Koji dolazi odozgo, nad svima je, koji je sa zemlje, zemaljski je i govori zemaljski. Koji dolazi sa neba, nad svima je. Svedoči ono što je video i čuo, i niko ne prima njegova svedočanstva. Ko je primio njegovo svedočanstvo, potvrdio je da je Bog istinit. Jer onaj koga je Bog poslao govori Božije reči. Bog zaista ne daje duha na meru. Otac ljubi sina i sve je dao njemu u ruku. Ko veruje u sina, ima večni život. Ako je neposlušan sinu, neće vidjeti života, nego gnev Božji ostaje na njemu.